Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Boru uhapsili su S.Đ. 1983. godište iz okoline Bora zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. On se sumnjiči da je u parku, u centru grada, više puta rukama udario u glavu svoju 32-godišnju suprugu. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Boru, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će, uz krivičnu prijavu, biti priveden tužiocu u Boru. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Negotinu uhapsili su G.D. 1980. godište iz ovog grada, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je prilikom pretresa kuće u kojoj osumnjičeni boravi pronašla marihuanu ukupne bruto mase oko 295 grama i manju količinu tableta koje se nalaze na listi psihoaktivnih supstanci. Po nalogu višeg javnog tužilaštva u Negotinu, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu. U Majdanpečkom domu zdravlja i u zdravstvenoj stanici u Donjem Milanovcu ovih dana povećan je broj pacijenata. Prema rečima doktora Vladice Petrovića, veliki je broj dece predškolskog i školskog uzrasta koje se javljaju uglavnom sa respiratornim infekcijama sličnim gripu, koju prati visoka temperatura sa kašljenjem i bronhitisom. Što se tiče pacijenata starih dobi, i oni se posljednjih dana javljaju uglavnom zbog povišenog pritiska koji se javlja usled hladnog vremena, ali i sa drugim simptomima, kaže dr. Petrović. Na sreću nemamo puno COVID pacijenata, samo par slučajeva od nove godine zvanično evidentirano, ali imamo respiratorne infekcije slične gripu. Simptomi su slični kao kod dece sa visokim temperaturama, sa kašljem i bronhitisom. Svi pacijenti posle terapije i kontrola budu dobro. Imamo naravno i staračko stanovništvo, tako da je patologija polimorfna, imamo puno slučajeva i kardiovaskularnih bolesti, bolesti lokomotornog sistema. Zbog radova na mreži u ponedjeljak 27. februara biće nastavljena isključenje električne energije na području Zaječara. Od 9 do 14 sati bez struje će biti i sledeće ulice: Pančevačka, Cvićeva, Sitnička, Vojvođanska, Cerska, Pete ofanzive i Potez Selište. Od 10 do 14 sati struju neće imati Potez Duboki potok, dok će bez napajanja električnom energijom od 11 do 13 sati biti potrošači u Lubnici na potezu Balera. Fudbaleri Timoka sutra završavaju seriju pripremnih mečeva pred početak prolećnog dela prvenstva u Srpskoj ligi. Od 14 sati Timok će na Kraljevici igrati sa Ozrenom iz Sokobanje. U prve četiri prijateljske utakmice zaječarski srpskoligaš ostvario je dve pobjede i po jedan poraz i nerešen rezultat. Sa 3-0 savladan je Hajduk Veljko, sa 1-0 Đerdap, sa Rtnjem je remizirao 1-1, dok je u Jagodini pre dva dana Timok poražen sa 3-1. Prvenstvo se nastavlja 4. marta i u prvom prolećnom kolu Timok će dočekati Paraćinsko jedinstvo. Prema prognozi meteorologa, vreme u nedelju u istočnoj Srbiji razlikovat će se u odnosu na predele. U severnom delu očekuje se oblačno i suvo vreme bez vetra, dok se u južnom delu mogu očekivati blagi povetarac i povremeni i sunčani intervali. Na području istočne Srbije u nedelju će se temperatura kretati od 1 do 12 stepeni.